Dobar dan! Dobrodošli u još jednu epizodu emisije 5 minuta za biologiju. Kao i obično, tu smo da sa vama podelimo novosti iz sveta biologije i naučimo nešto novo. U današnjoj emisiji govorit ćemo o tkivima. Tkivo je skup ćelija istog embrionalnog porekla, slične građe i iste funkcije. Na nivou složenosti organizacije, tkivo se nalazi između ćelije i organa. Važnu komponentu u građi tkiva osim ćelija igra i vanćelijski matriks. Različite vrste tkiva koje zajedno vrše određenu funkciju formiraju organe. Nauka o tkivima se naziva histologija, dok se nauka koja izučava oboljenja tkiva naziva histopatologija. Tipične metode koje se koriste u histologiji su kalupljenje uzoraka u parafinske blokove, histološka bojenja i mikroskopija. Razvojem elektronskog mikroskopa, imunohistohemije i drugih naprednih tehnika mogu se dobiti detaljne informacije oko samog stanja tkiva, bilo da se radi o zdravom ili bolesnom tkivu. Sve ove metode se svakodnevno koriste u laboratorijama za različite testove. Kod životinja postoje 4 osnovne grupe tkiva: vezivna, mišićna, nervna i epitelna. Kod najprostijih životinja kao što su protisti i sunđeri ne nalaze se tkiva, već su ove životinje ostale na ćelijskom nivou organizacije. Prve životinje koje se karakterišu pojavom tkiva su dupljari. Epitelno tkivo oblaže površinu tela, telesnih šupljina i šupljih organa, a učestvuje i u zgradnji žlezda. Funkcije epitelnog tkiva su zaštita površinskih slojeva organizma, učešće u apsorpciji vode i nutrijenata, pomoć pri eliminaciji štetnih proizvoda, prijem draži, to jest recepcija, izlučivanje i druge. Epitelno tkivo karakterišu gusto zbijene ćelije različitog oblika. Postoji više vrsta epitelnog tkiva, a naziv dobijaju po karakterističnom obliku. Vezivno tkivo predstavlja tkivo izuzetno bogato vanćelijskim matriksom. Njegova uloga je ostvarivanje strukturne veze između ostalih tipova tkiva kako bi se obezbedilo funkcionisanje organizma kao celine. Tipični predstavnici vezivnog tkiva su krvno, koštano, hrskavičavo i masno tkivo. Naprimer, krv sadrži krvnu plazmu koja je tečni vanćelijski matriks krvi. Međutim, kod kostiju se javlja čvrst koštani matriks koji kostima daje čvrstinu. Vezivno tkivo učestvuje u davanju oblika organima, okružuje ih i drži zajedno. Krv ima transportnu ulogu, a pojedine ćelije krvi migriraju u druga tkiva i ostvaruju bitnu ulogu u imunskom odgovoru. Mišićno tkivo omogućava aktivne pokrete organizma kontrakcijom. Ovi pokreti se mogu odraziti na skeletni sistem i tada govorimo o kretanju ili lokomociji. Pored toga, mišićni sistem učestvuje u pokretanju telesnih tečnosti kroz šuplje organe i održavanju uspravnog položaja tela. Čak i kad se naše telo ne kreće, a mi mislimo da su naši mišići u stanju mirovanja, oni ipak rade. Kontrakcije mišića se mogu vršiti i u unutrašnjosti tela, kao što je na primjer kucanje srca. Broj ukupnih otkucaja srca kod 80-godišnjaka iznosi neverovatnih 3,3 biliona. Takođe, srce ujedno i predstavlja prvi organ koji se razvija tokom embrionalnog razvića čoveka. Mišićne ćelije mogu biti više jedarne, što ih čini drugačijim u poređenju sa tipičnim ćelijama. U zavisnosti od građe i izgleda mišićnih ćelija, razlikujemo poprečnu prugastu, srčanu i glatku muskulaturu. Nervno tkivo čine ćelije koje ulaze u sastav nervnog sistema organizma. Osnovna funkcijska jedinica građe nervnog sistema je neuron i njegova uloga je prijem, stvaranje i obrada nervnih impulsa. Nervni sistem je podeljen na centralni nervni sistem i periferni nervni sistem. Centralni nervni sistem se sastoji od mozga i kičmene moždine, dok se periferni sistem sastoji od velikog broja nervnih vlakana koje se prostiru po čitavom telu. Pored tipičnih nervnih ćelija, važno je spomenuti da se u nervnom sistemu nalaze različite i mnogobrojne potporne ćelije koje igraju veoma važnu ulogu u fizičkoj i metaboličkoj podršci nervnih ćelija. Ove ćelije se jednim imenom nazivaju glijske ćelije. Da li biljke imaju tkiva? Naravno,
Kod njih postoje dvije velike grupe tkiva, trajna i tvorna tkiva. Tvorna tkiva su tkiva koje su zadržala sposobnost deobe tokom cijelog života i zato biljke imaju neograničeni rast. Ovakve tkiva su također poznate i kao meristemi, a najprisutniji su na vršnim delovima biljaka. Trajna tkiva nastaju iz tvornih i vrše veoma važne uloge. Naprimjer, za prenos vode koju biljka upije neophodna su provodna tkiva. Međutim, usled velikog pritiska koji bi se javio tokom ovog procesa, neophodna su tkiva koje će podupreti provodna tkiva i taj tip tkiva se naziva mehaničkim tkivima. Pričom o biljnim tkivima završili smo današnju emisiju. Čekamo vas sljedeće nedjelje u istom terminu, a do tada pratite vesti iz svijeta nauke i kulture na Brains televiziji.